Koliko god teška situacija, mi kroz namaz u stvari, u tom iskušenju, tražimo svoju snagu. Ima jedno lijepo pravilo kojeg je ulema kroz jednu lijepu rečenicu formulisala. Strah od Allaha će ukloniti strah od ljudi. Znate, kad se mi nekada u našim relacijama poslovnim, međuljudskim, komšijskim, rodbinskim, počnemo povoditi za našim strastima ili za dunjalkom ili za onim što ljudi žele, uglavnom je to razlog zato što je oslabila naša veza sa Allahom Dželešanu. Strah od Allaha će učiniti da je naš strah od ljudi neznatan i da je manji. Spominje se da je u prvim generacijama Islama bila jedna skupina čestitih vjernika koji su išli kroz pustinju. I oni su tu noć družili se, neki su se zabavili u nekom sjelu, jedan od njih se izdvojio u stranu i klanjao na filu namaz. I dok je klanjao na filu, Allah dragi dadne da je pojavio se lav u toj pustinji, da je prišao njima, oni su se svi razbježali, pobjegli na obližnje u neko drvo, neko stablo koje je bilo tu, a ovaj čovjek koji je klanjao namaz nastavi da klanja namaz. Svi su gore sklonili se, ali on i dalje na namazu, ne prekida. I prilazi taj lav i dolazi i oko ovoga insana napravi jedan krug, onjuši ga i ode nakon toga. I onda ovi silaze od ozgo nakon što se opasnost udaljila i smanjila. Pitao ga, kaže, pa jesi li ti vidio, kaže, čovječe, ovoga lava kako nam je prišao? Kaže, jesam. Pa kaže, jesi razmišljao da prekineš namaz? Kaže, pa jesam. Pa kaže, što nisi, kaže, prekinuo namaz. A onda ovaj insan kaže, bilo me, kaže, stid da stojim pred svojim stvoriteljem, a da se bojim jednog od njegovih stvorenja. Kao odnos, braćo i sestre, kao koncept života, dakle. Mi klanjamo namaz, znate, onda dođemo pred ljude, onda smo spremni da zabijemo nož u leđa nekom, ili smo spremni da slažemo na nekoga, ili smo spremni da ne održimo obećanje, ili smo spremni da uradimo nešto što će nekome biti zulum zbog kojeg će zaplakati, znate. I nevjerovatno je to, braćo i sestre. Taj zaborav na Allaha u svakodnevnom životu, a formalno stajanje na namaz, to se mora mijenjati prvo kod mene, onda kod nas svi zajedno. Niko od nas nije amnestiran toga, svi smo mi zajedno u tom stanju. Ali moramo promijeniti paradigmu, braću i sestre. I zato, šta je razlog za to, šta je uzrok? Kad znaš uzrok, zašto ponizno stojiš pred svojim šefom? Trebaš stojati dostojanstveno, ali nemoj ponizno. Jer ponizno se pred Allahom samo stoji. Jedna stvar je dostojanstvo, poštovanje. A potpuno druga stvar je snishodljivost. Poniženje i poniznost. Pa ne daje on na faku, subhanallah. Gospodar svih svjetova hrani i njega, i tebe, i sve ljude oko vas i oko nas. Ali kad insan to zaboravi, onda mu se strah od ljudi poveća zato što je zaboravio da je strah od Allah najvažniji strah kojeg čovjek mora da ima u svome srcu. I zato kaže uzvišeni gospodar u Kur'anu Kerimu kao lijek, kao recept, kako da taj strah smanjimo, odnosno kako da povećamo svijest o dragom Allahu, a strah prema Allahu je najljepši osjećaj koji čovjek na ovom svijetu može da ima. Kad se bojiš ljudi, niješ da ga sretniš. Prelaziš na drugu stranu ulice. Ideš jednostavno drugim putem nekim. Kada se bojiš Allahu, onda bježiš prema Allahu Dželešanu. Ideš ka Allahu Dželešanu. Kaže uzvišeni gospodar u Kur'an Kerimu, innel insane huliqa helua. Zaista je čovjek stvoren kao, Korkut prevodi kao malodušan. Dakle, stvoren je kao strašljivo biće. To je priroda čovjeka. Mi znamo kakvi smo mi ljudi, braćo i sestre. Pa zagrmi malo, ljudi počnu Allaha i poslanika da spominje. I nije, to je lijepo u smislu navike. Ali on govori, takav je čovjek, braćo i sestre. Zato kažu, nema ateista u avionu. I onaj ko tad gospodara negira u avionu, makar uzvjeruje zato što zna da mu niko ne može pomoći osim viša sila u koju dotad nije vjerovao. Čovjek je stvoren kao malodušan. Kaže Allah dalje, ida mesehu šerru džezua, kad ga zadesi neko zlo, on je sav u jadu nekom, on je sav zatvoren. Strah neki za nafakom, strah za porodicom, strah za poslom. Šta će biti, kako će biti, hoće li se odhraniti, neće li se odhraniti, hoće li se oženiti, hoće li se udati, hoće li izaći na hajr, neće li, hoće li moći kupiti, neće li moći kupiti. Dakle, ta ljudska osobina, znate, kada počne da bude malodušan, desi mu se iskušenje, teškoća ga savlada do te mjere, to što mi kažemo jednom riječu, očajava čovjek. Wa idha massahu al-khayru manua, a kada ga dobro zadesi, onda on spriječi druge ljudi, ne možeš mu prići onda. Ovo sam ja zaradio, to sam ja sa svojih 10 prstiju. Ne trebaš mi ti sada, to je moje postignuće, to je moj uspjeh. Šta bi vi bez mene i tako dalje? E tu je insan, braćo i sestre. I onda Allah daje odgovor tu i kaže, svi su ljudi takvi. Kad im je teško, očajni su. Kad dobiju dunjavka, kad ih krene, obijesni su. Kaže gospod, illa al-musallin, osim oni koji su na namazu.
koji su stalno na namazu, koji su u namazu. Namaz nije samo ovo što mi klanjamo u svome džematu, što klanjamo u svojim kućama, nego salah ili musallin su oni koji su u vezi sa Allahom dželešanu. Ko hoće da se riješi straha, ima strah za nafaku, strah za ženbu, za udaju, strah šta će biti sutra, radi sve što je do tebe. Radi sve što je do tebe. Nemojte da budemo ljudi, bojim se, ne radim ništa što je do mene. To već nije, to je već znak i neznanja. To je već znak i na neki način nepoznavanja i vjere i zakona života. Radi što je do tebe. Radi što je do mene. Kad nešto u životu želim. A onda nakon toga namazom i čvrstom iskrenom vezom sa Allahom ja tjeram svoj strah od sebe. To je put, braćo i sestre. I ovaj nas hadis zapravo uči ovdje da nema životne situacije koja nas može od Allaha odvojiti. A nas zadesi malo iskušenje nekoj mi se možda od Allaha odvojimo. Zato Allah uzvišen u Kur'anu kaže وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ. Mi ćemo vas iskušavati malo sa strahom. Nije puno. Zašto malo? Jer malo kad malo straha uđe u čovjekovo srce, čita u se život poremeti. Utječe na sve druge sfere njegovog života. I zato je put, braćo i sestre, koji ojačati vezu sa Allahom dželešanom. Ojačati vezu sa gospodarom svih svjetova. To ide kroz ovaj ibadet. Čuvajte namaz koliko možete u džematu, čuvajte namaz u svojoj kući, čuvajte vezu sa Allahom dželešanom. Vidjet ćeš dan u kojem proučiš nešto iz Kur'ana, nije isti kao dan u kojem nisi proučio nešto iz Kur'ana. Dan kada zikr proučiš, kada ne proučiš, nije isti. Dan u kojem si na lijepom sohbetu društvu, na nekom lijepom društvu, puno je drugačiji i ljepši nego dan u kojem si ti učinio neki grijeh i logovarao za nekom sofrom. Zato, braćo, do nas, i mi kad uzmemo tu odgovornost, mi se udaljavamo od straha.